Osmu godinu zaredom opština Stara Pazova izdvaja sredstva za stručno osposobljavanje mladih nezaposlenih lica sa visokim obrazovanjem. Nevena Todorović iz Nove Pazove od danas je pripravnik u Centru za muzičku edukaciju Ljubinko Lazić u Vojki. Završila sam master na Muzičkoj akademiji u Beogradu. Nadam se da ću steći neka korisna iskustva i kontakte koji će mi značiti u daljem radu. Devetoro pripravnika danas je u zgradi opštine potpisalo ugovore sa budućim poslodavcima, a za njihovo angažovanje opština je izdvojila 5,5 miliona dinara. Ovo je prilika da mladi obrazovani ljudi steknu prva radna iskustva i ostvare finansijsku naknadu radeći u privatnom sektoru. Nama je zaista veliko zadovoljstvo da je opština Stara Pazova prepoznala prioritet zapošljavanja mladih. Na evidenciji opštine Stara Pazova nalazi se 1300 nezaposlenih lica i zaista to je jako mali broj, ali opština je shvatila da, iako je taj broj mali, prioritet je i zaposliti ljude koji trenutno nemaju posao i imaju visoku ili višu stručnu spremu. Reč je o programu mera zapošljavanja mladih koji sprovodi lokalna samouprava u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Mi ćemo nastaviti naravno sa svim programima i merama, upravo je usvojen i nacionalni akcijni plan, usvojen je i budžet za narednu godinu, tako da znamo da raspolažemo zadovoljavajućim nivom sredstava koji će omogućiti da nastavimo i programe pripravnika i stručne prakse i sve druge programe koji su usmereni za nezaposlene lica i za poslodavce, ali ono što je važno, i podići ćemo pojedinačne iznose po velikom broju tih mera, tako da oni budu stimulativni da se ljudi zainteresuju za te programe i da se uključuju naravno u njih i da se na taj način zapošljavaju. Opština Stara Pazova je nedavno od Nacionalne službe za zapošljavanje nagrađena kao jedna od lokalnih samouprava koje su dale poseban doprinos zapošljavanju. U Staropazovačkoj opštini trenutno posao ima više od 23.000 građana, uredno su prijavljeni i uplaćuju im se svi porezi i doprinosi.